Dobar dan, ja sam Irina Damjanović. Kao što vidite, danas pričamo o listu, ali listu iznutra, leaf from the inside. Najpre da se podsjetimo uloge lista, to je da vrši fotosintezu, odnosno proizvodi hranu za cijelu biljku i ceo živi svet, i da obavlja transpiraciju, odnosno da odaje suvišnu vodu. E sad da vidimo kako se uopšte list rađa. Najpre imamo semene listove, odnosno kotiledone, koji su, na primjer, kod pasulja praktično rezervoari hranljivih materija dok se ne razviju zeleni listovi, a kod nekih drugih biljaka i sami kotiledoni su zeleni, pa u tom smislu podsjećaju na prave listove, ali samo po tome što su zeleni, ne i po obliku. S druge strane, svake naredne godine, svaki novi list kasnije tokom života biljke formira se iz lifnog pupoljka, odnosno leaf bud. Delova lista, da se podsjetimo samo iz osnovne škole, znači imamo lisnu držku, odnosno što ono što kažemo peteljku, to je petiol, lisnu ploču i imamo lisnu nervaturu. I sada ćemo najpre da vidimo, lisna držka je praktično produžetak stabla koji vodi do liske i kroz njega, kao što možete vidjeti, prolaze provodni snopići, u zavisnosti od vrste su različitog oblika, ali možemo da razlikujemo provodne elemente. Lisna nervatura je sad nastavak istih tih provodnih elemenata, ali u listu. Pa imamo prvo ove najdeblje, pa nešto tanje i onda ove najsitnije lisne nerve. I ako uzmemo, naprimo presek ovde gde je ova žuta linija, to otprilike izgleda ovako, gde lepo možemo da razlikujemo elemente ksilema i floema. I sada treba da se upoznamo sa unutrašnjom građom lista, odnosno sa njegovom anatomijom. Prvi sloj, onaj na licu lista, što čini list onako uglavnom glatkim sa gornje strane, jeste kutikula, to nije ćelijski sloj. Ispod toga je ćelijski sloj, on je, zove se epidermis, on je od nekakvih pločastih niskih ćelijica. Sledeći se zove palisadno tkivo. Sad njega možete da zamislite kao onako kad je gužva u autobusu, pa su se ćelije gusto zbile jedna uz drugu, ali ovde imaju razlog poseban, a to je da što više njih bude izloženo suncu, zbog fotosinteze, i vidimo lepo koliko puno hloroplasta ima svaka od njih. E sada, i ovo sunđerasto tkivo, ovi koji se mnogo manje guraju i nepravilnog su oblika, imaju dosta prostora ovako između, ima dosta prostora između ćelija, zato se i zove sunđerasto, i u njima se vrši fotosinteza, ali prostori su namenjeni tome da se bolje vrši ventilacija, odnosno da bolje gasovi prolaze između ćelije i tako lakše dospevaju do svake ćelije. Stigu smo do naličja lista, gde se takođe nalazi epidermis, epidermis naličja. E sad tu sa naličja imamo i otvore koji se zovu stome i koji su ograničeni ovim stominim ćelijama, pa svaka ta ćelija, te dve ćelije ovako mogu da regulišu otvaranje i zatvaranje stoma. I još nešto, provodni snopić u listu, odnosno lisna nervatura, svaka od njih sadrži ksilemske elemente, pa to su nastavci onog ksilema iz stabla, odnosno natrag u koren, koji dovode vodu sa mineralnim materijama do ovih ćelija koje vrše fotosintezu, a one kada tako vredno obave fotosintezu i stvore organske materije, odnosno hranu, to isto se transportuje kroz provodne snopiće, odnosno lisnu nervaturu, preko floemske elemenata. Ista stvar, samo na pravom mikroskopskom preparatu, dakle kutikula, epidermis, palisadno tkivo, sunđerasto tkivo, epidermis naličja, i ovde imamo stomu, ali ova stoma je zatvorena, vidimo jasno samo stomine ćelije i vidimo elemente lisne nervature, odnosno ksilema i floema. E sada malo više o stominom aparatu, zove se aparat zato što je prosto složen tako. Dakle, rekli smo, prvo ima otvor, stoma znači usta, odnosno otvor, a njega čine u stvari dve pasuljastog oblika, dve ćelije, stomine ćelije, guard cells ih zovu, koje sa ove unutrašnje strane imaju zadebljao zid i koje regulišu otvaranje i zatvaranje, i njih okružuje naravno epidermalne ćelije, to možemo videti i ovde na ovom mikroskopskom, na ovoj mikrografiji. E sad ima još jedna zanimljiva pojava, a to je da nekad ova lisna nervatura ima, dolazi do ivice lista, i tu je praktično na neki način otvorena. Zahvaljujući tome imamo ovu divnu pojavu koja se zove gutacija, znači ovo nije rosa. Kada vidite ovako samo sruba lista kapljice, to su u stvari one kapljice koje je koren upijao i one su izašle na listu.
E sad vidimo uopšte, videli smo otkud biljci lista, odakle uopšte biljkama list, pa to neka evolucija listova. Iako uzmemo da su biljke potekle sve od zelenih algi, evo otprilike kako su izgledale najjednostavnije, dakle vidimo da nisu imale listove. Praktično usložnjavanjem tih nekih izdanaka sa strane i time što su ti izdanci se ovako širili, sad gledali ovu ili ovu sliku, u stvari povećavala se površina za fotosintezu, što je bio i krajnji cilj. E sada, ovo je opet podsjećanje na osnovnu školu, imam raznovrsnost listova koja se dakle kroz evoluciju razvila na milion načina. Imamo pre svega podelu na proste i složene listove, pa razlika je u tome što ovdje ima, svi imaju jednu peteljku, samo što ovdje ima više liski, a kod prostih listova ima jedna liska. Pa onda imamo lisne ploče, odnosno liske različitih oblika, imena im neću ni pominjati. E, imamo lisne nervature, koje opet imaju različit oblik, pa mogu biti lučna, paralelna, mrežasta ili perasta. E, a onda imamo i dodatne uloge lista i u skladu sa time metamorfoze lista, pa kod agava i aloja imamo dodatnu ulogu u magacioniranju, odnosno čuvanju vode, pa kod luka imamo čuvanje hrane, tako da, znači, ovo malo stabaoci, ovi stablo i koren koji su krajnje redukovani, odnosno smanjeni, na račun zadebljalih, sočnih i ponekad ljutih listova. Onda imamo metamorfozu kod biljki mesožderki za hvatanje insekata i varenje istih. I imamo metamorfozu u trn radi odbrane, ali i radi smanjenja površine kojom se odaje voda. I imamo za prihvatanje za podlogu metamorfoza kod graška, na primjer, to je ova rašljika. I otprilike da ponovimo šta je tu, šta smo pričali. Najpre o ulozi lista, onoj osnovnoj, pa ostalim ulogama koje vidimo kroz metamorfoze. Podsjetili smo se spoljašnje građe u okviru toga tipova listova, njihovih osnovnih spoljašnjih delova i ono što nam je u suštini novo jeste anatomska građa i sva tkiva koja se nalaze u listu i ja se nadam da je bilo korisno.